Rasulillah. Draga braćice i sestre, selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Na samom početku da se dogovorimo, kome ne bude odgovarao tempo, neka digne ruku dok ga ne primijetim. Kada ga primijetim, ja ću stati pa nek zapiše. Nema ništa da važno nije, sve je važno, sve je bitno. Osim za ono što primijeti da sam ja počeo da ubacim od svog govora. Dakle, kad govorimo o siri, pa ubacim nešto iz novog, modernijeg doba, je nešto što se ne tiče baš siri, vi možete stati kod toga pitati da li se tiče ili ne tiče, ili da ću vam naznaku, i da li će ući u ispit ili neće ući u ispit. Druga stvar, izabrao sam siru, sire Nebevije od Ibn Hišama, iz nekoliko razloga. Zato što je potvrđena vjerodostojnost ono što je bilo u njoj, dakle, od nekih nejasnoća, nekih slabosti, tako dalje, zabilježeno je, to vam neću ni govoriti, dakle, ono što nije vjerodostojno, neću vam ni prenositi. Zatim, što je sirene bevije od Ibn Hišama je opširno prikazana, slikovito prikazana, mi ćemo svaki dan obraditi najmanje četvrtinu knjige. Četvrtinu knjige, ovako imate dva, otprilike, toma od ove sire, dakle, od ovog dijela. Kad se kaže sira u arapskom, misli se na istoriju prvih generacija, poznatih generacija pred islama, odnosno početka islama. Dakle, sama riječ sira odnosi se na istoriju. Proučavanje sire je veoma bitno. Prvo, što sira predstavlja jednu bašću sa mnogo cvijeća. A na nama je da polako ubiremo cvijet po cvijet i da ga promirišemo. Zašto? Jer kroz siru poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovih ashaba, učimo na način kakvo je stanje bilo pred islamskog svijeta, pred islamskog arapskog poluotoka, zatim dolazak islama, širenje islama, i tako dalje, pa sve do smrti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, drugo, sira nam daje jasnu sliku kakav musliman treba da bude, odnosno zarade čega musliman može da se ponosi. A to jeste, danas kad pitate, ja se Bogam u sport ne razumijem. Danas kad pitate ko igra u subotu navečer, Liverpool i Manchester. Ko je najbolji golman? Beckham. Ko je najbolji igrač? Šuster, takaj, takaj. Dakle, sve znaju. I pretpostavljaju koja je ekipa jača, i koji je desni, i koji lijevi bek, i ko je naprijed, ko je na čelu, ko je pozadu odbrani, i tako dalje. Sve znaju. A kad pitaš kako se zvao Ebu Bekr, pojma nema da je to bio Kuhafa. Niko ne zna da je bio Kuhafa. Zašto je nazvan Sidikom? Pojma ne zna što je Sidik. Bilo što da pitaš o sama Tutahamon, ništa ne zna. A kad se radi o fuzbalu, o tenisu, stonom tenisu, ma jok, on mašla sve zna. Zato sira nas čini da se mi ponosimo našom istorijom, da dokažemo da mi imamo svoje bogatstvo, historijsko bogatstvo, a ne ono što nam se predstavlja historijom prostora, država i tako dalje, što nam se nameće da se mi ponosimo ustancima, hajdučkim ustancima, četničkim ustancima protiv turske vlasti i tako dalje i tako više. Dakle, sira nas čini onim što jesmo, to jest muslimanima. Postoji mnogo drugih koristi i sire, mimo ove dvije, tri što smo spomenuli, a to jeste kroz siru shvatamo način objave, shvatamo kako se ustanovljavala nauka hadisa, kako se ustanovljava nauka tefsira, kako se može razlučiti istina između neistine, ono što se pripisuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovim ashabima, od nametanja islama silom, ili da li je to bilo na lijep način. Dakle, koristi su mnoge, ne možemo ih tek tako nabrojati. I ono što se nas također tiče, jeste najpoznatiji pisci koji su pisali o siri. Prvi je bio Urve ibn Zubeir ibn Awam, sin od Zubeira, Urve, a Zubeir je bio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem ashab.
Zatim Eban ibn Uthman ibn Affan, sin od Osmana ibn Affana, trećeg islamskog, odnosno muslimanskog halife. Eban ibn Affan. Ovo će vam doći u ispitu. Eban ibn Affan. Affan. Eban ibn Uthman ibn Affan. Dakle, drugi koji je pisao Osir. A prvi je? Urve ibn Zubeir ibn al-Awam. Urve ibn Zubeir, drugi je Eban ibn Uthman. Treći, Vehb ibn Munebbeh, jedan od poznatih islamskih učenjaka, posebno hadijskoj nauci. Vehb ibn Munebbeh. Ko zna transkripciju arabskog Heidelberga, koji je to grad u Njemačkoj, i danas dan stoji njegova sira u Heidelbergu, u muzeju Heidelbergu, u stvari jedan dio sire koji je pisao Vehb ibn Munebbeh, danas dan se čuva u Heidelbergu, dakle u njihovom muzeju. Četvrti, ima Muhammed ibn Šihab Zuheri, također pisao o siri. Ima Muhammed ibn Šihab Zuheri. Učenjak iz Hidžaza. Peti je bio Asim ibn Omer ibn Katade. Ibn Omer ibn Katade. Dakle, nabrajam one najpoznatije. Zatim, Abdullah ibn Ebi Bekr. El Ansari. Dakle, njegova loza vodi do Ansarija. Sedmi, Ebu Ma'šer el Medeni. Osmi, i vama mnogima možda spomenuti u predavanju, da smo el Waqidi. Al-Waqidi je jedan od islamskih učenjaka. Al-Waqidi. Pisao je mnogo u poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bitkama i učenito bitkama halifa i ashaba radijallahu anhum. Ovo je prva etaža, ili prva grupa, oni koji su pisali. Međutim, drugi koji su pisali, dakle, koji je posle njih, u vremenu posle njih, Ebu Muhammed Abdul Melik ibn Hišam, to jest sira koju mi proučavamo. Abdul Melik ibn Hišam, to jest autor ove knjige koju ćemo mi, inšallah, proučavati. I drugi, Abdul Melik ibn Hišam. Kunija mu je, nemojte pričati, Ebu Muhammed. Ako ćete pričati, idite u restoran. I drugi, Muhammed ibn Sa'd, učnik od Al-Waqidije. Pišite pitanje. Nabroj neke vrijednosti od proučavanja sire. I drugo pitanje, navedi 4 poznata učenjaka koji su pisali o siri i bitkama, dakle, u istoriji islama. Ono što je također bitno spomenuti kad se proučava sira, a to jeste kako poznati Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem osim putem lanca kojim je on rođen. Nemojte ovo pisati, ovo je dug, ekstravagantno dug lanac. Ali samo kao odgovor svima onima koji tvrde da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije imao potomstvo. Ili onima koji potvaraju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem potomstvo, odnosno njegovo, nego porijeklo. Koji potvaraju Muhammed sallallahu alejhi ve sellem porijeklo, utirajući laži, govoreći, izmišljajući o njemu mnogo što šta. Dakle, on sallallahu alejhi ve sellem je Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hisham ibn Abdul Menaf ibn Qusay ibn Kulab ibn Murre ibn Ka'ab ibn Luwej ibn Galib ibn Sihr
Ibn Malik, Ibn Nedr, Ibn Kinane, Ibn Mudrike. Ovo je samo trećina lanca. Dakle, trećina njegovog porijekla sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Ilijas, Ibn Mudar, Ibn Nizar, Ibn Ma'ad, Ibn Adnan, Ibn Muqawim, Ibn Nahur, Ibn Tayrih, Ibn Ya'rub, Ibn Yakhshub, Yashub, Ibn Nabit, Ibn Ismail, Ibn Ibrahim, dakle Ibrahim a.s. Ibn Tarih, Ibn Tarih, Tarih je Azer, otac od Ibrahima a.s. Dakle, njegovo drugo ime, Tarih. Ibn Nahur, Ibn Sarug, Ibn Ra'u, Ibn Falih, Ibn Ajper, Ibn Arfakhushef, Ibn Sam, Ibn Nuh, dakle Nuh a.s. Ibn Lamik, Ibn Mutešlih, Mutevešlih, Ibn Ahnon. Ahnon je Idris a.s. Šta da primjećujete iz ovome? Da je Muhammed s.a.s. dolazi iz lozi poslanika. Dolazi iz lozi poslanika? A sa koje strane? Koje strane? Ismailovi strane. Rekli smo Ibn Ismail, Ibn Ibrahim. Ibn Ismail, Ibn Ibrahim. Spomenut je u Bibliji. Iz vaše subraći. I kad se, kad je Ahmed Idad govorio ko su subraća, šta ga dovodi, kako je Zlaško je dovelo? Da se radi o djeci Ismailovo, dakle ne Ishakovoj, i da poslani koji ono očekuju neće doći iz loze koji ono očekuju to je da bude čifut, da bude jevrej, da bude kao što oni tvrde. Hoće biti on njihov mesija obećani lažni, to je Dejjal, bit će njihov privlač njihov vojsku, ali Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je već došao i dokaz, ali ga oni nikada nisu htjeli priznati, to je da je iz njihove subraći. Dakle, Ibn Ahnon, to jest Idris, a.s. Ibn Jerd, i to on kaže, Ibn Ahnoh, Ahnoh, kaže kao što tvrde. Dakle, nije sigurno da se o Ahnohu radi, odnosno da se radi o Idrisu, a.s. Ibn Jerd, Ibn Muhejlil, Ibn Kajnan, Ibn Janiš, Ibn Šif, Ibn Adem, a.s. Dakle, ovo je loza Muhammedu s.a.s. predaka. Tako da nam niko ne može doći reći, vi ne znate porijeklo vašeg poslanika. Ono što također usko vezano za poslanikov sallallahu alejhi ve sellem siru jeste da na arapskom poluotoku su postojale koje vjere prije paganstva, prije mnogobožstva. Postojalo kršćanstvo i postoje jevrejstvo, to jest judaizam. Kršćanstvo se širilo u vremenu dok je još bilo ispravno kršćanstvo. Međutim, ko je imao veću prevlast? Jevreji ili kršćani? Jevreji. Utjecaj su vršili odakle? Odakle su vršili utjecaj? Nisu vršili suca iz Medine. Vršili suca iz Bizantije. Do te mjere, kad se kršćanstvo proširilo na arapskom poluotoku, osvojali su, odnosno napadali su na kršćanska plemena u Saudijskoj Arabiji, u Jemenu, gdje se najviše ustanovili Jevreji u Jemenu, i tako dalje. I kada su prisilili, odnosno kada su pohvatali sve one koji su vjerovali u Allaha, odnosno koji su bili na tevhidu, pa su im šta učinili? Iskopali su im tranše, kanale i onda su ih stavili na njihove ćošku. Šta su im rekli? Ili ćete biti jevreji, ili ćete biti ubijeni. Kutila ashabu l-uhdud, en nari dhati l-vakud, idhum alejha ku'ud, vahum ala ma jef'alune bil mu'minine šuhud. Ubijeni su oni koji su prisustvovali iskopanim kanalima. Nad vatrom zapaljenom, kada su nad njom sjedili, a oni su svjedočili ono što su sa vjernicima činili. Dakle, oni su svjedočili ono što su sa vjernicima činili. Dakle, bili su svjesni da ubijaju vjernike. I dan danas, svjesni su da sve ono što čine, čine protiv čega? Protiv vjere. I to koje vjere? Svjesni da čine protiv ispravne vjere. Šta kaže trenutačni predsjednik Sjedinjenih Američkih Država? Šta kaže?
nećemo prestati borbu protiv islama zato što je islam glavna prepreka pojave koga? Mesije. Doće vama Mesija. Kada Allah subhanahu wa ta'ala odluči, doće vama Mesija, neće islam spriječiti Mesiju. Islam ne sprečava. Islam nagovještava. Doće vama vaš deđal. Ne bojite se. Doće vama vaš deđal. I zato danas ćete primijeti da u čitavom islamskom svijetu, dakle islamski svijet i muslimani trpe. Ono što je podnijela Saudija u zadnju godinu dana od pritisaka, da se toliko izmijenila u odnosu na 5 prethodnih godina, do te mjere da im je otvoreno javno kino, što nikada nije postojalo u Saudiji. Saudijke, sad se mogu primijetiti gologlave u časopisima, što nikad prije nije bila Saudijka prikažena na saudijskim novinama bez mahrame. Sad se na tržnicama, kad obilazite tržnice, recimo tržni centri i tako dalje, ne mora to biti negdje drugo osim u Meki, ali u Medini, može to biti bilo kojim drugom gradu, ali u Meki, u Medini, primijet ćete da se ni hijab više ne nazivaju hijabima, ako se prije nazivali, to je hijab koji prekriva čitavo ženo tijelo, lice, ništa se ne vidi. Danas imate hijab koji se zove pariški hijab, mašallah. Imate toranjski hijab, pođena toranj, mašallah. Imate uski hijab, imate otvoreni hijaba, potpuno smašla emancipovane. Potpuno se reintegrirala. Ne ima, oni su dostigli stupanj kad mogu ići. Zašto? Pred pritisaka koji se vrši na njih. Dakle, od vremena prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad je bilo napadano ispravno kršćanstvo, i dan danas uvijek ona vjera koja potura kukavičje jaje, uvijek napada istinu. I tada, i sada. Dakle, nikada nije bilo između njih razlike. Međutim, vremenom, dakle nakon toga vremenom, kršćanstvo se ustanovilo na arapskom poluotoku, posebno u Jemenu, pod utjecajem Abesinaca. Dakle, Abesinija je bila kršćanska zemlja, Abesinski kralj je bio također kršćan, štitio je kršćansku, dakle, davu. Jedan od najpoznatijih vojskovođa, odnosno zastupnika kršćanstva na arapskom poluotoku prije pojave pravog islama je bio ko? Vama poznat? Ebreha. Ebreha, poznat vam je po tome što je Ebreha sagradio veliku crkvu, poklonivši je kome? Abesinskom kralju. I on kaže, ovu crkvu sam sagradio, zvala se Kalis. Kalis, ukrašena, lijepa, predivna, prekrasna, ogromna, visoka, široka, obimna, dakle, kako hoćete, crkva, koju je sagrađivao čak iz dijelova Belkisinog dvorca. Dakle, dovozio je dijelove Belkisinog dvorca i ugrađivao ih u crkvu. Najviše iskorištavao, dakle, robove, abesinske robove u izgradnji crkve. Rad je počinjao rano ujutru prije izlaska sunca, onaj ko se ne bi našao na poslu prije izlaska sunca, osjecao mu ruku. Ebreha je bio veoma strog. I onda kad je završio crkvu, šta je rekao? Sve ću Arape navratiti da posjećuju hadž crkvu. Visoki napad. Opasno, po životni približavno. Navest ću sve Arape da posjećuju crkvu Kalis. Međutim, je li bilo Arapima drago što se prijeti da će biti hadž u crkvi? Nije. Jedan od Kenanija, dakle čovjek od Kenanija, otišao je u crkvu kada nikoga nije bilo i obavio je veliku nuštu. Neki kažu isprljavanje zidove, izmetom i tako dalje. Ne, on je obavio nuždu i opet se iskrajao i pobjegao među Arape. Pobjegao je, dakle, u svoju zemlju. Kad je to čuo Ebreha, kaže, ko je to učinio? Ko je mogao da učini nekakvu strašnu stvar? Rečeno mu je, to je učinio čovjek od Arapa, od stanovnika ove kuće koju posjećuju Arapi na hadžu u Meki.
Kaj zašto je to učinio? Kaj zato što je čuo da si ti rekao, navešću sve Arape da posjećuju crkvu Kalis. Navešću sve Arape da posjećuju crkvu Kalis. Naljutio se i došao i rekao, odnosno zakljuo se, da će otići do Kjabe i porušiti. Dakle, zakljuo se da će otići i da će porušiti Kjabu. Ne samo što je on htio da sad jel, navede Arape, nego nije htio da ostaje više nemogućnost da čine hač na nekom drugom mjestu. Međutim, međutim, koja je pouka što možemo izvući iz ovoga? A to jeste da jedan čovjek može iz svog prohtjeva napraviti toliko belaja, može napraviti toliko belaja da čitav jedan narod ispašta. Dakle, ovaj Kenani, ovaj čovjek od Kenanija, otišao u crkvu, počinio je belaj i pobjegao među Arape. On je pojedinac. Da njega Ebreha uhvati ubio, ne bilo belaja. Ne bilo belaja. Međutim, nije. Ebreha je rekao, ne, idem da srušim koga? Kjabu. Ako rušenja Kjabe, kada krene vojska i kada krene takav vođa kao što je bio Ebreha, neće samo biti srušena Kjaba. Iako je nagovijestio, neće nikome oduzeti života, nego da će samo srušiti Kjabu. Ne biva rušena Kjaba, nego strada čitav umet. Isto kao što je slučaj danas sa nama. Nemojte me krivo shvatiti. Pojedince ističu oni gdje ne mogu, a onda budemo mi svi protiv terena. Ne. Moje ideje i tvoje ideje su potpuno različite. Postoji trenutaka i mjesta kad ja mogu pričati. Postoji. Zašto? Jer postoji korist u tome. Ali postoji mjesta i trenutak kad ne može se o tome pričati. Zašto? Jer nije korist. Muhammed s.a.v. kaže, najveći džihad je riječ pravde nepravednom vladaru. Ali ako su ti utjecajna ličnost, i ako iza tebe stoji odgovornost dave na hiljade i hiljade ljudi, i ako bi ti nešto rekao protiv vladara, koji direktno ne smije da tebe i tvoje davi, nego odgaja generacije, kako je onda korist da ti govoriš nešto protiv njega? Zar nije bolje na politički način da ti odrađuješ njega dok odrađuješ, odnosno odgajaš generacije? To je ono što mnogi pitaju, zašto ulema, dakle, oni koji su preselili unazad nekoliko godina, zašto ulema dozvolila se dešava u islamskom svijetu to i to, a nisu sprečavali? Nisu bili u stanju. I njihova riječ mogla bi se shvatiti kontra od onoga što bi oni htjeli i ono što smo mi sagledavali sa naših pozicija dok smo sjedili u udobnim foteljama, krevetima i tako dalje, pokažu po što oni dopuštaju da se dešava u islamskom svijetu da bi podižu riječ. Naprotiv, govorilo se, spoticalo se, podržavalo se. Svaka borba na Allahovom putu koja je bila opravdana, iskreno da Allah subhanahu wa ta'ala, svaki od učenjaka, rahmehumullah ta'ala, dakle naših suvremenjaka, Ibn Fejmina, Ibn Baza, Šeha Albanija, Nasir Udina, svi su podržavali islamsku davu, islamski džihad. Niko njih se nije protivio. Čak što više, oni, rahmehumullah ta'ala, lično su opremali pojedince kad su islali u Bosnu. Kad su islali u Čečinu, kad su islali na Kosovo i tako dalje. Oni su ih opremali. Bilo učenika koji su jedli kod njih, koji su imali želji da odu, oni su ih svojih sredstava, svojih novčanih sredstava opremali da bi otišli. Što? Jer znali su da se čini nepravda muslimanima. A ne Boga mi kada neko dođe i kaže, ja hoću da u Jordanu ili u Kuvajtu ili u Saudiji napadnem na muslimane, na koji način? Bombaškim napadom. Ne. Postoje dva načina bombaškog napada. Opravdani i neopravdani. Opravdani može biti u smislu kada ne postoji drugo sredstvo borbe protiv neprijatelja ili se ubraja u sredstvo borbe protiv neprijatelja u trenucima kad neprijatelj vlada tvojom državom i kada tvoj takav pokret, odnosno tvoje djelo neće naštetiti nevinima ili pak žrtve nevinih će biti mnogo manje nego što se to čini. A Boga, ako ti to učiniš u hotelu
u Jordanu, gdje su sve muslimani, ja ti ne mogu to dopustiti, ne mogu ti reći da je opravdano. S druge strane, nemojte biti lakomisni, nemojte da se podmeću kukajući jaja pa da se kaže. Sve ono što se desi u svijetu pripada kom, čemu? Islamskom terorizmu. Islamskom terorizmu. Nikad se ne govori o nečemu drugom, o kršćanskom terorizmu, o jevrijskom terorizmu, ko je to svoju Palestinu, ko je pobio na hiljade ljudi, ko ih ubija svakodnevno, ko nije tlači, ko im je oteo zemlju, otkud te bolam pravo ti meteš moju avliju, otkud te pravo da ti se griješ te moje peći i tako dalje. Niko o tom ne govori, nego samo islamski, islamski, islamski. Zašto vi, omlade, nanosite jedno veliko breme u budućnosti sa svim svojim obavezama, odnosno vašim pozivima, vašim zanimanjima, onoga što ćete podnijeti ili ponijeti u budućnosti kroz vaš rad. Odnosno da prenesete na druge generacije. Vidjet ćete inšala kroz samu siru, vidjet ćete inšala kroz načine na koje su bili napadani muslimani. Kad je bilo od političkog smisla da se uči nešto slično tome, a kad je bilo od političkog, odnosno mudrog smisla da se povuče, to jest da se izbjegne, da se izbjegnu nedužne žrtve. Dakle, vi morate pasti na sebe, morate pasti na okolinu, to je samo pažljivo razmotriti, pa onda pričati komentarima. A bolje se komentara kloniti. Kaže, Ebreha je krenuo sa velikom vojskom, on je lično jahao na velikom slonu. Njemu se usprotivio Zunefer. Zunefer je bio jedan od poznatih uglednih jemenskih plemenskih vođa. Kada je čuo Zunefer da se Ebreha okrenuo protiv Allahove kuće, to jest Bitla Harama, pripremio je svoju vojsku, pripremio je svoj narod i išao mu susjed da ga spriječi. Međutim, Ebreha, njegova vojska su bili mnogo brojniji i mnogo jači. Ebreha i njegova vojska su pobilo vojsko Zunefera, a Zunefera je šta? Ostavi u životu. Zunefer kaže, o kralju, nemoj me ubiti jer kaže, možda će to što ćeš mi ostaviti u životu biti bolje za tebe i za mene, sigurno, nego da me ubiješ. Ebreha je, kažu, bio plahom udar. Bio plahom udar i blag u takvim situacijama. Htio je saslušati i onu drugu stranu. I kaže, ostavi ga. Ali ostavi ga kao zarobljenika. Dakle, bio je svezan. Zatim Ebreha nastavio svoj put sa ciljem kojim je naumio. Kad je došao u zemlju Hasema, protiv njega se digao Nufail ibn Habib. Dakle, drugi je bio Nufail ibn Habib. Prvi je bio Zunefer, drugi je bio Nufail ibn Habib. Koju zemlju? Zemlja Hasama. Ne moraš pisati zemlju. Nećete te zapamtiti, ćete napisati test. Neću vam to dati kao test. Druga, molim. Prvi je bio Zunefer, drugi je bio Nufail. Nufail ibn Habib. Sa njim se desilo isto što se desilo sa onim prvim, to je Zuneferom. A Nufaila je ostavio kao zarobljenika, jer mu je Nufail obećao da će mu dati od sebe čovjeka koji će ga voditi kroz zemlju Araba. Korist. A to jest da ponekad od neprijatelja možeš iskoristiti, odnosno da neprijatelja svoj zarobljenik možeš iskoristiti da ti pomogne u zemlji u kojoj se nalaziš. Jer čovjek kada dolazi u jednu zemlju ne zna ništa. Kada dolazi u jednu zemlju ne zna ništa. Pa šta kupuje? Kupuje kartu grada, kupuje, šta ja znam, raspored vozova, autobusa, trolejbusa, šinobusa, šta već postoji u tom gradu, namor trajekata, brodova i tako dalje, da bi znao kud hodi, da bi znao kuda, dakle, ide. Kad se približio Ebreha kod Tajfa, pred njega je izašao ko? Stanovnici Tajfa. Stanovnici Tajfa su bili plaho mudri. Kažu oni njemu, Ebreha, u stvari on slijem Alepsalam, obraćali se kao kralj. Kažu, kralj, mi smo, kaže, tvoji robovi. Zašto?
Jer se bojali da ih ne potamani. Mi smo tvoji robovi, mi se, kaže, tebi pokoravamo i tebi slušamo. Dopusti da te mi vodimo kroz zemlju Arapa. Ebraha je normalno pristup. Ebraha je pristup. Zašto? Jer je vidio da se ne protivio protiv njega, naprotiv hoće da budu njegovi saradnici. Isto danas pri današnjem svijetu, ko je sa nama naši, ko nije sa nama protiv nas. A udri maksim po diviziji. Dakle, isto pravilo. Isto pravilo i danas smo. Kaže, njega je vodio Ebu Rugal i kada su došli kod Mekke, Ebu Rugal je umro, Allah subhanahu wa ta'ala oduzeo mu je život i nije nastavio, dakle, naprijed prema Mekke. Kada je došao Ebreha pred Meku, prvo je poslao Esveda ibn Maksuda. Esved ibn Maksuda. Esved ibn Maksud je ušao u Meku, normalno nije sam išao, nego sa svojim konjanicima, i zaplijenio je 200 deva. Esved ibn Maksud. Ovo je bitna, dakle, bitna tačka da zapamtite. Poslao ga je ovaj svoje 200 deva i doveo deve Ebrehe. Kao plijen. Deve. Kamile. Črnarapski. 400 naziva ima na arapski. Maša Allah, ali. Jedna ti devla i tri, ja ću ostali 397. Deve su pripadali Abdulmutalibu ibn Hišamu. Odnosno ibn Hašimu. Deve su pripadali Abdulmutalibu. Zatim je Ebreha poslao Hunatu Humerija u Meku i rekao, pitaj ko je vladar ovog grada. Ko je taj vođa, ko je plemenski vođa ovog grada? Ko je poslao? Hunatu Humerija. Hunata Humeri. Kad je Hunata došao, kaže, ko je vaš uglednik? Ko je taj koji vas vodi? Ko je vaš plemenski vođa? I kad je našao Abdulmutaliba ibn Hašima, kaže, kralj Ebreha je došao ne da se bori protiv vas. Dakle, ipak je bio pravedan. Nije došao da se bori protiv vas, neće ničiju krv da proljeva, nego je došao da sruši ovu kuću. Dakle, Betullah. Abdulmutalib kaže, tako me Allaha, mi nećemo da se borimo protiv njega, niti mi imamo snage za to. Ovo je Allahova sveta kuća. Kuća njegovog prijatelja Ibrahima. Ako ga Allah spriječi, to je njegova kuća i njegov harem. Ako ga Allah spriječi, to je njegova kuća i njegov harem. U ovome se može nazvati šta? Abdulmutalib je bio mušrik. Abdulmutalib je bio mušrik. A se može nazvati šta? Njegov tevekul. Ako se može reći osnovati na Allah. To jest, ja se ne mogu boriti protiv Ebrehe, ne mogu ništa. Allah je jači i on će svoju kuću odbraniti ako Allah hoće. Jesu bili pravi ili nisu, Allah najbolje zna. Ako se kaže nešto desi tu, onda između njega je Allah. Ako se nešto desi tu, između njega je Allah. Kaže njemu Hunata, kaže, kreni sa mnom. Kreni sa mnom. Jer mi je naredio Ebreha da te dovedem njemu. Kad je Abdulmutalib došao do tabora, susreo je Dhu Nefera. Kaže on Dhu Neferu, a bili su prijatelji, dakle, prije, kaže, hoćeš li se za mene zauzimati kod Ebrehe? Kaže, zar bola ne vidiš da onaj koji je svijezan i u rukama i u nogama, ne može se zauzimati za sebe, a neka moli za tebe. Dakle, čovjek kad dođe gusto, veže se zašto iza, fata se iza končića, zadlako se fata samo da bi se spasio. Kaže, ja ti ne mogu pomoći, ja ne mogu pomoći sebi, a neka moli tebi. Nego, poznajem dobro Unejsa, onoga koji je timario slona. Unejs je bio čovjek koji je timario slona od Ebrehe, pa ću ga je zamoliti da se zauzma za tebe. Unejs je otišao kod
Ebrehe i kaže: o kralju, ovo je uglednik Kurejšija, došao ispred tvojih vrata, traži od tebe dozvolu. On je vlasnik, odnosno on je gospodar, jel, ako se može tako prevesti, čitavog svoga plemena. Došao je da se obrati za svoje potrebe. Kaže, pa mu je Ebreha dozvolio. Kad je Abdul Mutalib ušao kod Ebrehe, Ebreha kaže da je vidio plaho lijepog čovjeka. Jes, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem noza, plaho su lijepci. Ima i danas dan. Ja sam imao priliku da upoznam dvojicu od njih, koji pripade Muhammed sallallahu alejhi ve sellem porodici. Ističu se između ostalih svih ljudi. Ima nešto posebno na sebi, i boj kože, i sam smisao za priču. Dakle, razlikuju se. Prije sam saznao da su, dakle, od poslanikove porodice, pitao sam zašto se razlikuju od drugih Arapa. Jedan je vodio porijeklo od Huseina, radijallahu anhu, a drugi je vodio porijeklo, nije objašnjavao, ali također iskurešio do Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, porodice od preko imama Šafije, rahmetullahi ta'ala. Imam Šafija iz poslanikove porodice. Kaže, vidio je plaho lijepog čovjeka i pomislio da je veoma, veoma mudar. Kaže, bilo mu je neugodno da sad sjedi on na prijestolju, a da Abdul Mutalib sjedi ispod njega. Ali mu isto tako nije pasao da ga posadi kraj sebe, jer kraljevi ne voli da imaju nekoga suparnika u vladavini. Pa nije ništa što kod nas 70 ili nekoliko stranki kad počnu izbori, sjaš kurda da uzeš je murta. Niko ne valja, ja sam najbolji. Kaže, bilo mi je neugodno da ga posadi kraj sebe na prijestol, pa kaže, sišao je sa svog prijestola i sjeo sa njim na prostiru. Kaže, reci, prevodiocu, reci mu kakva je njegova potreba. Kaže Abdul Mutalib, sve što ja hoću jeste da vratiš moje 200 deva. Beduin, čoban, ja vratim moje deve. Kaže Ebreha u stuknju i rekao prevodiocu, reci mu, kad si ušao, gledao sam uglednika i mudrog čovjeka. Zavolio sam te. Ali kaže, kad si to rekao, zgadio si mi se. Kako je moguće da mi govoriš o 200 deva, ostavljaš kaj kuću koja je vjera tvoja i vjera tvojih očiva? Abdul Mutalib, opet mudro, a sa malo riječi kaže, ja sam gospodar deva. Dakle, ja posjedujem deve. Vojne li lbejti raden, jasimu mu, sejem neomu, a kuća ima svog gospodara koji će zaštititi. Dakle, Abdul Mutalib, mudro, što se mene tiče kuće, ja ne mogu odbraniti. Dakle, bio je svjestan da on sa svojim narodom iz Mekke ne mogu odbraniti. Nego kaže, ja sam gospodar, vlasnik ovih deva, vlasnik je gospodar ove kuće i nije gospodar. I on će je zaštititi. Kaže Ebreha, neće se zaštititi od mene. Ebreha kaže, neće se zaštititi od mene. Zatim je Ebreha vratio Abdul Mutalibu njegove deve. Abdul Mutalib se povratio u Meku, sakupio Mekelije i objesio se o vrata Kjabe, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da zaštiti Meku, da zaštiti njihove porodice, da ih zaštiti od sramote i tako dalje. A u drugom dijelu ćemo inšallah nešto progovoriti o samom događaju kad je Ebreha pošao da uđe u Meku i ono što se desilo na kraju. Sallallahu alejhi ve sellem na Muhammed wa ala Muhammed. Tim ćemo na kraju. Pazite nešto. Na početku svaka nauka izgleda malo tmurno, zato što su uvode uglavnom manje više bitne. Ali dok ne uđete u žiž događaja, inšallah ta'ala, o tome pred samom poslanstvom, tog samom poslanstva i mnoge događaje posebno koji izrašavali, dakle, u samoj Meki, a onda u Medini. I na kraju, najteži je zadnji dio, to jest koji govori o kraju objave i samom Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem smrti. Jer onaj ko čita poslanikov sallallahu alejhi ve sellem siru, čita vrijeme na početku, žalostan, islam, musliman slabi, zatim musliman sve raduje se i onda kad Muhammed sallallahu alejhi ve sellem umiri, onda insan se osjeća, pišu ćemo inšallah i o tome. Zatim ćemo ostaviti malo vremena na kraju, inšallah, ako imate kakvo pitanje, nešto, neko pojašnjenje,
smisla onoga što smo govorili. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dakle, kad se Abdul Muttalib vratio u Meku, okačio se vrata, dakle, halku Ćabenskih vrata, moli se Allah subhanahu wa ta'ala da zaštiti Kjavu, da zaštiti Allah subhanahu wa ta'ala kuću, da zaštiti njih kao, dakle, stanovnike Mekke i tako dalje. A onda su, kaže, ispustili halku i pobjegli su u brda. Dakle, svi stanovnici Mekke i selo. Ne može sad neko reći da su stanovnici Mekke bili kukavice. Zašto? Jer ako vođa, odnosno ako njihov plemenski vođa ili poglavica smatra, ili vojskovođa smatra da njegova vojska slaba, 34, hajde, ti se prebroju. Ako vojskovođa smatra da je korisnije se povući, ona se treba povući i sakriti. Dok se ne skupi snage. Halid ibn Velid, u bitci na Kadisi, šta je uradio? Kad je vidio veliku imperijsku vojsku, šta je učinio Halid ibn Velid? Povratio se, povukao se, pa je onda desnom krilo stavio na lijevo, lijevo, nazad, prednje, dakle, izvinio je krila, prednje, nazad, zadnje, naprijed, i onda zakačio šta? Konjima i devama zakačio grane, orepove i juriš. Da se digne čim više prašine. Pa kad se vidi, kaže, ovo nije ona vojska, prepalo se Rimljani. Prepalo se Rimljani. Vi znate kako su Rimljani bili jaki borci. Šejh Ibn Tejmije kad govori o Rimljanima, šta kaže? Narod koji ne trpi nepravdu. I kad god im se kakav vladar ne svidi, smijene ga. Šejh Ibn Tejmije, kada opisuje Rimljane, opisuje Bizantice, opisuje nas, Balkance, dakle, mi pripadamo Bizantijskoj imperiji, pripadali smo, sad smo se malo više povukli na isto. Kaže, narod koji ne trpi nepravdu, kad kojim se kaže koji vladar ne svidi, oni ga smijene. Što nije slučaj sa našom braćom. Oni trpe, nici po 100 godina trpe jednog vladara, hromo, hromo, tapkaju za njim, ali može, hajde, puste ga neki. Beduin, beduin. Ko nas ne trpi? Helem nisi. Dakle, ne može se reći da skukaju se zato što je njihov glavar Abdul Muttalib ibn Hašim smatrao da je se bolje povukuje stavnike, da ne bi nastradali, povukuje se na brda. Kaže, kad se je Ebreha pripremio za ulazak u Meku, uzjahao je na svoga slona, kako se zvao slon? Zna veliko. Mahmud. Slon se zvao Mahmud. Kod Turaka je Mahmud. Slon se zvao Mahmud. Ebreha je mislio da će tek tako lako ući u Meku, da će srušiti Kjavu i onda će se samo vratiti u Jemen, obavio je svoju misiju i završen problem. Međutim, kad su okrenuli slona prema Meki, prišao me Nufail ibn Habib. A vi znate ko je Nufail ibn Habib? Jeste i prisutno od početka? Mustafa, lahođak, pričaj, ko je Nufail ibn Habib? To je čovjek iz Ebrehe Hatama koji se drugi usprotivio kome? Ebrehi, pa ga Ebreha uzio. Šta je Nufail obećao Ebrehi? Da će čovjeka. Lako, jeste vi Mustafe. Da će voditi. Da će ga voditi kroz zemlju Arapa. Međutim, je li Ebreha ispunio svoje obećanje? Pa nije, gdje ćeš vjerovat neprijatelj, bola ne bio. Kaže, Nufail ibn Habib je prišao, uhvatio slona za uho i kaže, okreni se prema Jemenu, dakle si došao, nemoj se okretati, okreni se prema Allahove kući. Šapnu slonu, hajvan! Insan govori hajvanu, nemoj se okretati prema Allahove kući, brazo dakle si došao. Hajvanu se obraća. Je li hajvan razumio? Sad ćemo vidjeti. Kaže, Erđija Rašiden Mehajfe Šid. Vrat se, kaže, pravo odakle si došao. Prijeti njemu, dakle, Nufail ibn Habib, prijeti slon. Koliki je insan, koliki je slon. Zašto u Africi pigmeji kad se okupi ubije jednog slona? Što znači da džemat znači šta? Džemat predstavlja snagu. Ste to učili, ste kad čuli? Na pigmeji najmanji ljudi na svijetu, patuljci, kad se okupi u džematu, ubiju slona. Iako je slon možda najjači hajvan, najjača kopna životinja. Zašto
Zatim je kad je spustio njegov uho, a onda kaže, slon se stropošta. Dakle, slon se zalipi za zemlju. To je skleknuo. Legao na zemlju. Nešto neobično tiho. Ne crči ga više ovaj. Kaže, kad je Nufejl ibn Habib vidio da se Ebrahina vojska i Ebreha zbunili, Nufejl ibn Habib pobjegao je prema Abdul Mutalibu u brda, gdje su joj i pobjegle sve Mekelije. Pustio je njegov uho i onako u onoj zabuni pobjegao je. Kaže, udarali su slona da bi ga digli, udarali su ga maljevima od željeza, do te mjere da su ga raskrvarili. Ali kaže, ustat nije htio, niti je htio krenuti prema Meki. Zatim bi ga okrenuli prema Jemenu, on bi, kaže, trčeći, kaže, krenuo. Okrenuli bi ga istočno, on bi krenuo. Zapadno bi krenuo, ali prema Meki nikako. Prema Meki nikako. Što znači da na zemlji ništa ne postoji, a da ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala, osim ljudi i žena koji se uzdižu, a najbjedniji su i najsiromašniji su. Najbjedniji su i najsiromašniji su. Zatim je Allah subhanahu wa ta'ala poslao ptice, crne ptice, po imenu Ebabil. Varsala lehim tajrem Ebabil termihim in sidjil. Feđa'alehum ke kasi mezkul. Ko ti mi što našto komentar te surisa? Svaka ptica je sa sobom nosila po tri kamenčića. Jedan u kljunu, dva u nogama. Kamen je bilo poput graški. Poput leća. Dakle, leći, znate kako je leći? Stjeli kad su podleće. Stjeli su podleće. Koje živi u ratu i ovo je puno leće. Koje živi u ratu i ovo je puno leće. Dakle, malehne ptice, male, malo zanimlje. Od sidžila, kaže sidžil, da se sastoji od dvije perzijske riječi. Sidž i il. Sidž, tvrdo i usijano, odnosno ukorelo. I il, u nas se kaže ilo i ilovača i blato. Ilo i blato. Mi kažemo ilo ili ilovača. Ilo ili blato. Oto da je dakle, kod nas perzijski naziv za ilo. Sva njihova je riječ. Isto kao što je abdes prija riječ. Perzijska. Ab, molim. Ab. Voda. Ab, voda, dest, ruka. Je li tako? To je perzijska riječ. Isto tako, eba, odnosno sidžil, sidž, ukoreno, il, blato, i kaže, ispuštali su na njih. Nisu bili svi pogođeni, ali koga bi pogodila ta zrnka, koga bi pogodila ta zemlja, odmah se na mjestu počeo da raspada. Kad bi im ulepilo na mozak, odnosno na glavu, da oprostite, izlijetalo bi im na stražnicu. Ili čak kroz čitavo tijelo bi znala da prođe. Pržilo ih je. Pa su, kaže, raspadali se na svakom mjestu bježeći, dakle svi su okrenuli od Meke bježeći prema Jemenu. Nisu bili svi pogođeni. Ali je bila većina pogođena dok su ovi drugi se prepali. Što se tiče Ebrehe, Ebreha je bio pogođen i od njega se, dakle, krenuo sa njim u Sanaa, dakle u Sanu, u Jemen, i u put se raspadao, najprije su počeli da otpadaju jagodice prstiju. Drugo mišljenje komentara same predaje, to jest u arapskoj kada je unmule, komad po komad. To jest ne mora znači da su se samo jagodice raspadale, kaže možda mu je otpadao komad po komad tijela. Međutim, ako kažemo jagodice su najbitnije čovjeku za šta? Da može nešto ljudi, može branda, može tako dalje. Ako nema jagodica, nema ni odbrani, može se služiti. Dakle, najgore što može Allah subhanahu wa ta'ala učiniti čovjek u ratu, kad želi da se brani od ratvi, da mu se oduzmu ili sijeku jagodice. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, šta? I udarite ih po šijama i udarite svakoga po jagodicama. Zašto? Jer ne može uzeti
Ne može uzeti strijelu i luk, ne može uzeti koplje, ne može udarati po, kako se kaže, po horazu, jel, baraču. Ne može udarati po baraču i tako dalje. Zato ovo nemoguće nije. I dok su došli sa njim u sanu, srce mu se raspuklo i s prsa iskočilo. Dakle, onaj koji se okrenuo protiv Allaha subhanahu wa ta'ala, onaj koji se okrenuo da sruši Allah subhanahu wa ta'ala kuću, Allah subhanahu wa ta'ala ga najgorom kaznom poniziju i kaznio ga tako što mu je srce iskočilo iz prsa. Subhanallah ilalim. Kako se može neko uz ovo ljudi reći, borim se protiv Boga? Borim se protiv Boga. Jer kaže, ne uzbila ni Bog, ne može ništa. Ne može me ni Bog zaustaviti, ne može, i tako dalje. Dakle, riječ je oholosti, riječ je kufra, sa kojima čovjek u islam neće ući osim sa jakim pokajanjem. To je da to više nikad ne kaže da pomisli na to. A čućete oholnike i silnike kako se bore protiv Allaha ili se bore protiv njegove vjere. A onaj koji se bori protiv Allaha, njegov završetak je sličan kao što je završio Jevreha. U povodu toga, Allah subhanahu wa ta'ala je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem objavio nakon godina i godina: "Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Zar nisi vidio šta je tvoj gospodar učinio sa prijateljima slona? Dakle, oni koji su došli sa slonom, to jest Jevreha i njegova vojska. "Alam yaj'al kayfahum fi tadlim?" Zar nije njihove spletke učinio uzaludni? Dakle, mogu ljudi spletkarati, mogu se ljudi baviti, mogu ljudi pripremati, mogu ljudi planirati strategiju, mogu ljudi izmisliti oružje, mogu ljudi šta god hoće raditi, ali ako Allah subhanahu wa ta'ala ne da uspjeha, Allah subhanahu wa ta'ala će ono što sve spletkarili pripremi može okrenuti protiv njih sami. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ništa nije teško. "Warsala alayhim tayran ebabil." Pa je poslao na njih ptice po imenu ebabil. Šta se time želi reći? Šta Allah subhanahu wa ta'ala ukazuje ako je poslao ptice? To jest, ovo ljudi, niste vi bili potrebni da borite se za Allahovu vjeru, odnosno niste vi bili da, ti koji će odbraniti Allahovu vjeru. Allah ima subhanahu wa ta'ala svoju vojsku. Ta vojska se može opetovati u čemu? U čemu Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Može biti u malim mravima, može biti u pticama, pošto su bili ebabil. Ebabil, kako hoćete zamislite ih, nije bitno, crne ptice, male ptice, koje su nosile, dakle, tri kamenčića, poput graške ili poput leće. Samo ništa više. Allah poslao jato i završio u odbrani svoje svete kuće, Bejtula Harama, Kabe. A ne vi koji ste pobjegli u brda i ne vi, jer mnogi ljudi griješe kada misle da su oni glavni ti koji će zaštititi Allahov vjer. Nisam ja taj koji će ja proširiti samo znanja. Ako Allah subhanahu wa ta'ala da se znanje usadi u vašim srcima, ako vi niste iskreni ovdje došli, ja vam ne mogu pomoći. Ne mogu pomoći i sebi. Ako moj dolazak nije iskren, ne imam tog ništa. Ja mogu vama tuš danima, danima, ušlo, izišlo. Evo, harbine ispite, dojdete, pošao, ne, Allah, manet, hajde, da sam sa društvom. Ali ako vi niste isti, ako vi niste svoje nijete očistili, i molim Allah subhanahu wa ta'ala da očisti i moj i vaš nijet, i to od ovog trenutka, jer sad je vakat, post će biti kasno, a to jest sa čistim nijetom da nešto i naučite. Jer treba će vam ovo, inšallah. Najviše će vam sira trebati. Vi učite šta još, akidu, fik, šta imate još od predmeta? Dao. Sve to kad budete, uvijek ćete reći, a u Siriji je spomenuta, a Muhammed s.a.v. a ashabi su. I uvijek ćete imati dokaz u istoriji Islama. Ako ne znate Siru, moraš ti imati, odakle to ne znaš. Dakle, Sira kao osnova, ništa nije manje i važna nego bilo koja druga nauka. Ovo su uvodne stvari koje će biti spominjane kasnije, a sjećate se onoga kad smo govorili o uvodu i tako dalje. Termih bih džarati min sibđil, koje su i gađale sa zgrušanom, odnosno skorvom, glinom. Fađa'ala hum kasvi merkul, pa je učinio kao šta? Izjedenu crvotoč. Dakle, kad crvi izjedu list, šta od, njiho, šta od lista ostane? Ostane samo one korice. E isto, dakle, oni žile u listovima. Kako se već zove u to? Ti dijelo. Ko studira biologiju? Niko, mašala, sve krim policajci. I doktor. Poljoprivrednici. Mašala. Elektro. Distribucija. Dakle, ostale samo ne žilce lista, od mesa i ništa nije ostalo, samo ostale su im koste. Raspalo su se. To je samo opet za Allah subhanahu wa ta'ala snagi. Zatim sura odmah koja dolazi iz nje, iza nje koja... Lila fi Quraysh ila fi rihlat tashita wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
I putovanja Kurejšija, putovanja u ljeto i zimu. Odnosno u zimu i u ljeto. Allah subhanahu wa ta'ala hoće da naglasi da su Kurejšije šta? Njihovo je bilo da se brinu zašto? Za ono što im je potrebno, za život i za Meku, Allah subhanahu wa ta'ala kada hoće na svoj vjeropravo. Kada je potrebno da im, on će ga pravo. I nijedan danas muđahedi na dunjaluku ne smije se zaneti reći ja sam taj koji brani Allahom vjeru. Ne. Ti si samo sredstvo kojim Allah subhanahu wa ta'ala štiti svoju vjeru, a i ti kad izađeš na bojno polje, ako te Allah subhanahu wa ta'ala pošalje svoju vojsku kao što je poslao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nije što branta Allahov vjeru. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad izišao na bedr sa 314, 315, 317, znači na predaje ljudi, a najispravnije da je 313, 314 je bilo. Kad izišao na bedr protiv 1000 mušrika, ko je branio Allahov vjeru? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Gospodaru moj, ako ne pomogneš danas ovu grupu, bojim se da te niko na ovom svijetu više neće obožavati posle nas, posle njih." Dakle, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio svjestan da pomoć dolazi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako i u ovom slučaju. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže zimi i ljeti, dakle, mušici Mekke, odnosno Mekkelijci imali su dva glavna putovanja, kad su putovali u Indiju, kad su putovali prema Šamu, svoje trgovačka putovanja, u kojima su se nadbijevali, a najbolji obskrbu Allah im je pružio putem hađa. Putem hađa. Jer Ibrahim alejhi salatu vesselam zamolio je Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodar učini ovu dolinu beričetnom i učini šta? Srca ljudi da žude za njom. I danas dunjaluk, milijone ljudi danas žude da učine hađ. Svake godine nečije srce otvori, hoću na hađ. Svake godine. Zašto? Jer Allah subhanahu wa ta'ala ne odbija dovu svoga poslanika, svoga miljenika, Halila Ibrahima. Allah subhanahu wa ta'ala prijatelj. Ono se ne kaže, Allah me je uzeo za prijatelja isto kao što Ibrahima uzeo za prijatelja. Ja sam nikoga uzeo od prijatelja, za prijatelja ovoga umeta, uzeo bi Ebu Bekra za prijatelja, ali mene Allah uzeo za prijatelja. Nego, šta? Vaš poslanik, je li tako? Možda se kaže, ulakin, Rasulallah, nego samo sam vaš poslanik. Dakle, nikoga nije mogu uzeti za prisnog prijatelja, jer je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bio prisni Allahov subhanahu wa ta'ala, prijatelj kao što je Ibrahim alejhi salam. I zato Allah subhanahu wa ta'ala nije odbio to ni jednom poslaniku. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, mi smo jučer govorili, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem digao ruke da traži od Allaha šta je htio, Allah subhanahu wa ta'ala mu dao. I sve jednom poslaniku tako. I Sulejman alejhi salam kad kaže: "Gospodar moj, podari mi mulk, podari mi vlast koju niko neće imati posle mene." Allah subhanahu wa ta'ala mu je dao, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Da li je dove moga brata Sulejmana, ja bih zatražio pa bi vi hodili, jeli i pili tako da je hodili po takvim stazama i tako dalje." Dakle, nije odbijala Allah subhanahu wa ta'ala njegov dovu, pa zato je naša srca svake godine žude, kad god dođe vakat hađa, probudi se želja. Posebno oni koji su bili, znaju kako je, pa poželi. Pa poželi da odu. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Fel ya'budu rabb hadha al-bayt." Neka obožavaju gospodara ove kuće. Koje kuće? Ovo što je Allah subhanahu wa ta'ala zaštitio. Niste je vi zaštitili. Niste je vi odranili. Allazi at'amahum min ju'in, koji je nahranio od gladi, wa amanahum min khawf, i zaštitio od straha. Dakle, oni subhanahu wa ta'ala nahranio. Jer u Mekki nema ništa. Ko je bio na hađu na umri? Nije niko. Allahu ekber, što vi žrtvujete svoje metke na Allahu put. Ale, koliko košta jedna školska godina na medicinskom fakultetu? Koliko ste ih koštao babovi 5 godina, 4 godine, koliko sreće? Ja sam koštao samo sebe. Allahu ekber, znači ima se para. Koliko košta? Godina jedna. Ma sve skupa kad završ, požur vode na makar. 2-3 maraka. 5 godina kad studirate. 15.000 maraka. Ti 15.000 maraka, ne imate još 3-4 da odete na umri na hač. Allahu ekber. Ne, ne korim ja vas rad toga. Nego, možemo koriti one koji su oko nas mnogo bogati i mnogo smjeli da ne odu, pa mogu. Nije danas tema. Nije danas tema. Po amenu Milhav zaštitio je od straha, dakle od straha onog trenutka kada je napao Ebreha i kada je napala Ebrehina vojska. Ovo su bile poučne priče i same istorije predislamskog arapskog polotoka. A inša Allah, u sljedećem dijelu mi ćemo govoriti nešto o Amru ibn Luhaju i o tome kako se proširio
širk na arapskom polotoku. Sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad, wa ala Muhammad. Ako imate neko pitanje, pa je nešto slično vezano za ovo, i ne vezano bojrom za kolake. Dec, ovako, vezano za ovom slona, nije mi jasno da li je on krenuo prema Kabi ili prema Meki. Habibi, oni su došli do Meki. Došli do Meki. I kad su ga okrenuli naspram Meki, ti recimo kad dođeš u Rajlovac, gdje se okrenuo? Prema Palama ili prema Sarajevu? Prema Sarajevu. Ne veš prema Palama, to okrenuo malo lijevo god na Rajlovačkom putu, okrenuo se prema Palama, ali nema šanse da dođeš u Palama. Što je, imaju puno brda, moraš ići u Sarajevu. Dakle, okrenuo se ga prema Meki. I kad god, dakle, nisu uspjeli ući u Meku, nije njima Allah subhanahu wa ta'ala dozvolio. Zašto? Jer Meka je čitava harem. Čitava Meka je harem. Meka ima svoje granice. Koje nije dozvoljeno prijeći osim u čemu? U šarnoj košulji i na tufne gaćama. Nije bolan, u ihramu. Dakle, ne može prijeći osim bravo, Mika. To su granice harema. Mika ti još udaljeniji. Imaš Mika Zulu Hulete, nedaleko od Medine. Imaš morski mikat kod Džide, na moru. Imaš mikat kod Mešid Tenein, ila iši Mešid, jedan mikat. Tako da ima više mikata. Ali Meka ima svoje granice. Granice nisu ograničene, to je da neko stavio kolje udara, ovo je granica Meke. Nego ono što se podrazumijevalo tada Meku, i danas dan je ostala Meka. Malo prije sam pošto kažem, a ne znate kakva je Meka. Meka je sva brdovita i kamenita. Malo u njoj ima zelena ono što se posadi. I ako neko slomi grančicu, mora, šta? List jedan ako otrgne, šta moraš? Moraš sad tako plat da se zasadi, isto tako. I to mora, ko da vam presudi, dvojica pravednih ljudi. Ako još šta, ubijete ili otkinete u Meki, mora vam neko presuditi, nemojte se izigravati, kada je tamo, nije lomija grana, naši hađi maša Allah, okinu grana, što je hađija grana? Muhe me napade, mora maha, hađija, pola ne bio, sad treba to plod nekom, treba to, tako dalje. Ne zna naša Allah. Dakle, postoje granice u Meke, i oni su stali pred neku, okrenuši, slona htio sam reći bika, slona prema Meki, a kad ga okrenuli prema Jemen nazad, vraćao bi se, odnosno kako okrenuli desno ili lijevo, istok, zapad, htio bi, odnosno bježao, žurio bi, kaže slon, a na Meku nikako nije htio da krenu. Dobre ne je. Reci mi. Ima pitanje za ovaj drugi dio. Ajde, reci čuči šta, ajde. Ima, no, da nam daš ovo pitanje kao za prvi dio. Kao što sam za prvi dio. Pa ništa, to će biti samo, zato će biti, pazite nešto. Imaćete otprilike 100 pitanja na testu. Ne, imate samo pismo, neće imati usmeno, usmeno je teško. Fakultativna nastava ide samo, kod nas išla na usmeno, imali smo samo iskirajta smo imali, pardon, pismeno, samo smo iskirajta imali usmeno. Imaćete inšala 100 pitanja polako pripremljenih, ja ću ih kusat na bosanskom. Onda gdje vam se kaže opišite, opširno pišite opširno, hoću priču. Onda gdje se kaže odgovorite sa malo u potpun tu, dakle bit će različitih pitanja. I onda svako pitanje nosi samo jedan poen. 100 poena, puna ocjena. Dakle, ocjena ide od 1 do 100. Molim, prolaznost 10 Havivi. Moraš najmanje, koliko? 60 pitanja da možda prošu. Ne može 52. 60 najmanje. 70 može. Reci. Hoćeš pitanje? Dosta je pitanja. Upiši ukratko događaj napada Ebrehe na Meku. Razlog i tako dalje, u tom smislu. Ale, znam tebi šta da nije jasno. Pa meni je ovaj... Sve jasno. Jel sve da je jasno? Samo razmišljam sad o hađu, zato da je kako donatora. Ne, Habibi, iz svog imetka. Meni se ta Ajlejiva se vila. I onaj, ko bude mogao da ode, dakle, iz svog imetka. Nije dozvoljeno pozajmiti. Osim ako čovjek je siguran će vratiti, će vratiti iz hađa. Molim, da halali. Da halali. Ja još da tako nisam da išao. Ne vjerujem da išao. Pa ima ljubav. Ajde što.